Sastanak u Tuzli imao je za cilj ukazati na brojne napade i opstruiranje rada onima koji su samo radili svoj posao. Većina novinara koji su izvještavali sa protesta demobilisanih boraca iz Tuzle doživjela je negativno iskustvo. Došla sam do jedne grupe, pitala sam da mi daju izjave, pozdravila sam, predstavila se, rekla šta me zanima. Jedan je pristao da da izjavu. U toku izjave prišao je čovjek krupan, visok, mlađi, koji mi je zgrabio mikrofon, u stvari diktafon, zaustavio snimanje, zgrabio me za rame i počeo da gura i galami na mene, vrijeđao me. Predstavnici tuzlanskih medija izražavaju i zabrinutost zbog šutnje vladajućih struktura, prije svega Ministarstva unutrašnjih poslova i tužilaštva, ali i nevladinih organizacija koje se predstavljaju kao sektor koji štiti ljudska prava. Predsjednik udruženja BH novinari Marko Divković, koji je također napadnut, ističe da je ambijent za rad novinara u tuzlanskoj regiji očajan. Prevladavao je zakon ulice, klasični linč, da svako ko obuče uniformu, a može i bez uniforme, sjede negdje na ulicu ili bilo gdje pred neku instituciju i da zaprijeti novinarima da će ga ubiti, da će mu baciti bombu, da će mu razbiti kameru, a na sve to institucije koje to treba da sprečavaju, da sankcionišu, šute. Napad na novinare je napad na javnu riječ i demokratiju, a pojedinci sebi daju za pravo i da kreiraju sliku koja će biti poslana sa nekog događaja. Iz ovog razloga novinari moraju biti solidarni i svaki napad prijaviti udruženju i policiji, poručeno je iz Tuzle.